U četvrtak 20. novembra održana je četvrta sednica Skupštine opštine Žitište. Nakon usvajanja zapisnika sa prethodne sednice, pristupilo se razmatranju tačkama dnevnog reda, a izdvajamo najvažnije zaključke. U četvrtak je održana četvrta sednica Skupštine opštine Žitište, kojom je predsedavao predsednik Jonel Filip. Na sednici je doneta odluka o razrešenju odbornika Duška Kočalka ispred Srpskog pokreta obnove na lični zahtev, kao i Borivoja Stevanovića, Srpske radikalne stranke. Umjesto njih, novi odbornici su Mitar Svorcan iz Banatskog dvora i Goran Ilić iz Česterega. Odbornici su usvojili poslovnik o radu Skupštine opštine Žitište u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi. Na sednici su usvojeni i izveštaj o realizaciji programa završetka nove bolnice iz sredstava samodoprinosa za prvih 6 mjeseci. Također je i doneta odluka o ostvarivanju saradnje između opštine Žitište i opštine Sakalaz u Rumuniji. Na ovoj sednici odbornici su doneli i više rješenja o imenovanju članova upravnog i nadzornog rada, turističke organizacije opštine Žitište, javno preduzeće Razvoj, javno komunalno stambenog preduzeća EKOS, biblioteke Branko Radičević, Doma zdravlja, predškolske ustanove Desanka Maksimović, kulturno-prosvetne zajednice, Centar za socijalni rad, kao i školskih odbora škola Sveti Sava Žitište, Nikola Tesla Banatsko Karađorđevo, Miloš Crnjanski Srpski ITB, kao i članova radnih tela Skupštine opštine Žitište.